Srpski i evropski parlamentarci sastaju se dva puta godišnje, naizmenično u Beogradu i Strasburu. Ovog puta goste iz Evropske unije predvodi Tanja Fajon, poslanica grupe socijalista i demokrata u Evropskom parlamentu i predsednica delegacije Evropskog parlamenta za saradnju sa Srbijom. Sa njom razgovaramo o rezultatima dvodnevne posete. Bili smo dva dana u Narodnoj skupštini, razgovarali s parlamentarcima i naravno sa zvaničnim predstavnikama i vlade i civilnog društva i medija, tako da bilo je dobro iskustvo, jer moja namjera je naravno da kao neko koji dolazi iz regiona, iz Slovenije i koji je poslanik sad više nego 10 godina i se bavim sa proširenjem, veliki mi je interes da pomognem Srbiji što više je moguće. Ima li euroentuzijazma ili euroskepticizma u Srbiji? Ja sam svjesna da sam u Srbiji u momentu kad je verovatno ovaj euroskepticizam ili pesimizam nekako više prisutni, jači, zbog toga jer smo u Europskoj uniji imali nekoliko negativnih odluka, osobito u posljednje vreme kad je u pitanju i Severna Makedonija ili Albanija. Ja sam jako kritična tu i odluke Europske unije ili Francuske ili nekih drugih zemalja, jer smo davali neke čanja i na kraju nismo ispunjivali. A sa druge strane, kad razgovaram sa ljudima u Srbiji, mladim ljudima koji danas odlaze ili traže neku bolju perspektivu, više ili manje, svi putuju na zapad, u Europu. Dakle, taj sistem europskih nekih vrednota kojeg svi živimo je jako prisutan. Evropski parlament posreduje u razgovorima između opozicije i vlasti u pogledu izbornih uslova i standarda. Kako je vaše mišljenje o tome i šta misli opozicija, a šta misli vlast? Imamo preporuke ODIHR-a za poštene, demokratske, fair izbore. Naravno, bojkot kojeg imamo danas, sa jedne strane bojkot opozicije i nekih poslanika grupe u parlamentu nije dobar. Ja bi uvijek kao poslanica tražila da je taj dijalog u Narodnoj skupštini, a ne na ulicama. A razumijem neke argumente. Isto bi željela da bi došli do situacije kad bi opozicija bila jaka dovoljno da učešćuje u izborima, jer je to dobro i za demokratiju. Koji su to glavni uslovi za fer i poštene izbore? Kad bi pitali opoziciju danas, sigurno jedan od glavnih uslova je sloboda medija i da se smanji pritisak na birače. To je najčešće što ja čujem. Ako je u pitanju sloboda medija, mi znamo što je bio posljednji stav Europske komisije, da Srbija nema napretka oko slobode medija. Meni je poznato da je vlast slala novu medijsku strategiju. Očekujem i isto pozitivnu javnu raspravu, nadam se, u Narodnoj skupštini usred novembra oko formiranja nezavisne agencije REM, koja danas nije popunjena i koja ima jako važnu ulogu nadzora, monitoringa svih elektronskih medija. Dakle, u pitanju je sigurno sloboda medija, da se napravi, ima previše još i nasilja i žaljenja i pretnji prema novinarima. Ja sam sama bila novinarka, znam kako je to ako nema uvjeta za normalan rad. Kada će Evropski parlament odobriti novi sastav Evropske komisije koja je trebalo da počne da radi 1. novembra? Bili smo mijenjali tri kandidate komisije. Sad su u procesu još hearingi za ove tri. I sad moj osjećaj je da ćemo glasati verovatno negde u 11. mjesecu u Europskom parlamentu i da će komisija započeti rad 1.12. I imat ćemo komisara za proširenje da bi što brzo je moguće dali nadu opet ljudima na Zapadnom Balkanu da sve to što oni čine imaće i neki rezultat. Gospođo Fajon, hvala vam na razgovoru za Radio Televiziju Srbije.
Hvala i vama.